Čurić, Kanula. Kada već nije iskoristio onu 100% priliku ranije, sada se Čurić iskupio. Gost 1921 TV je Edin Čurić, bivši fudbaler Plavih, a sada direktor omladinske škole fudbalskog kluba Željezničar. Gospodine Čuriću, na Grbavici ste počeli svoju karijeru i proveli 9 godina u plavom dresu. Prije svega, kakav je osjećaj vratiti se na mjesto gdje ste proživjeli najljepše trenutke svoje karijere? Da, ja sam inače rođen na Grbavici i u 9. godini sam počeo trenirati u Željezničaru. Dobro ste rekli, 9 godina sam igrao i profesionalno i sve što sam postigao u karijeri zahvalio bih naravno mom klubu. Osjećaj, ja još sam ono u fazi navikavanja, osjećaj je lijep, dočekali su me jako toplo i lijepo ova mlada grupa ljudi, entuzijasta što su zaposleni u fudbalskom klubu, zatim upravni odbor, kolege treneri isto tako, tako da je jako, jako divan osjećaj. Nedavno ste imenovani na poziciju direktora omladinske škole fudbalskog kluba Željezničar. Šta ste zatekli i šta ste uradili u ovom sad periodu, otkad ste ovdje? Pa da, ja sam od 1. augusta ovdje u Sarajevu, znači ovaj prvi period je protekao u nekoj observaciji, posmatranju stvari. Naravno da trenutno je opšte poznato da radimo u lošim uslovima. Upravo je u pripremi dizanje naše vještačke trave, što znači postavljanje nove. Međutim, treneri dobro rade i jako su dobro startovali sve selekcije u prvenstvu. Mislim na ekipe selekcije koje igraju u Premier ligi, znači pioniri, kadeti i juniori su postigli u prva 2-3 kola jako dobre rezultate. Imate li kreiran i planirate li napraviti dugogodišnji plan rada i razvoja omladinske škole? Pa naravno, to je bio i razlog mog dolaska u klub, zato što sam u razgovoru sa ljudima, taj projekat postoji, plan u stvari postoji već 4-5 godina, nije se realizovao iz poznatih razloga i sada u razgovoru sa novim upravnim odborom fudbalskog kluba napravili smo taj neki četvrogodišnji plan, on se odnosi i na omladinsku školu. Planovi su veliki, trenutno je istina da imamo slabije uslove, ali ja vjerujem u te mlade ljude i da će oni sve učiniti da Željezničar dobije i nove terene i bolje uslove za razvoj mladih igrača. Koji su najveći problemi sa kojima se suočava omladinska škola fudbalskog kluba Željezničar? Pa da vam kažem, treneri koji rade u klubu i koordinatori, oni rade momentalno dobar posao, zato što sada počinju prvenstva, jako puno obaveza ima, jako puno zahtjeva Fudbalskog saveza i ostali instanciji, tako da sada u pripremi prvenstvo, registracije igrača, ljekarski pregledi, tako da mi u stvari još nismo počeli, ja tek sutra imam prvi sastanak sa kompletnim timom ljudi koji učestvuju u radu omladinske škole, znači to je u principu jedno zvanično upoznavanje, da vidimo šta su nam prioriteti, šta su nam planovi u narednom periodu. Naravno, mi moramo napraviti prioritete šta sada možemo da ostvarimo, a taj dugoročni plan naravno da postoji, tako da radi se o novim metodama treniranja, novom načinu rada, boljoj komunikaciji, da vidimo gdje su nam tu rezervni resursi, gdje su nam sponzori. Jako bitak segment su roditelji, jer u principu od kako sam došao u 10 dana najviše kontakta sam imao sa roditeljima. Znači, moramo saslušati te ljude, ipak djeca dolaze, roditelji plaćaju članarinu, da vidimo šta možemo popraviti na tom planu, šta mogu ti roditelji za nas da znače, isto tako šta su nam ti
dugoročniji ciljevi, šta su kratkoročni, a u principu sve se svodi na to da, da razvijemo mlade igrače, da, da pravimo mlade igrače, da, da, da izlaze u prvi tim u što većem broju. Ako to postignemo, bit ćemo jako zadovoljni. Kao igrač imali ste priliku da učite od Ivice Osima, a nakon igračke karijere radili ste u Nizozemskoj. Koliko će to koristiti u vašem radu i prenošenju znanja na okruženju u klubu, kako na uposlenike, tako i na djecu koja treniraju? Pa jako ste dobro postavili to pitanje. Evo iz kojeg razloga. Nizozemska je poznata kao jedna fudbalska nacija. Jako su poznati po načinu rada, pogotovo sa mlađim kategorijama. Oni te projekte prave već decenijama, ne godinama. Sa tog podneblja dolaze najbolji stručnjaci svjetski, dolazi najbolji stručnjak što se tiče kondicione pripreme fudbalera. Tako da, da ćemo mi kroz jedan period probati sve to da implementiramo i ovdje. A zašto su povezani sa pokojnim Ivicom Osimom? Zato što je on imao svoju fudbalsku viziju koju je prenio na ovaj klub. Klub je dobio kulturu, jednu fudbalsku filozofiju. I sada je na nama samo koji radimo da nastavimo to, jer željeni navijači žele napadački fudbal, žele dopadljiv fudbal, žele dominantan fudbal, žele fudbal sa tri dobra napadača gdje će da gledaju dobre akcije, dobre golove. Tako da u mojoj nekoj fudbalskoj viziji sve se to podudara. Znači igrati lijep, dopadljiv, dobro organizovan fudbal, po mogućnosti dominantan i na tome ćemo sigurno i raditi. Infrastruktura je veoma bitan dio u kreiranju uspješnog omladinskog pogona. Koliko se na tom polju može uraditi i postići u trenutnim okolnostima? Nedavno ste počeli trenirati i u centru Safet Zajko, dogovorili ste saradnju sa općinom Novi Grad da se koristi teren na otoci, kako dalje? Pa da vam kažem, vjerovatno ste i vi pročitali, posljednje informacije kažu da vrlo brzo da pokrovitelj promjene vještačke trave našem terenu je opština Novo Sarajevo i taj projekat treba da starta, ono što se kaže, svaki dan. Ja vjerujem da će se to desiti do negdje u septembru sada najkasnije, jer mora, trebalo bi. S druge strane, to je nama neophodno. Ovom prilikom ja bih iskoristio priliku da se zahvalim, pošto sam bio uključen isto, u toku sam bio razgovora i sa opštinom Novi Grad, koja nam je izašla u susret. Znam šta su ljudi iz upravnog odbora sve uradili da bi postigli s njima te dogovore, da privremeno koristimo ta dva njihova terena, i to će nam jako pomoć. Mi imamo jako puno selekcija, nadamo se da će kantonalna liga nastaviti ovdje da igra, ali sve informacije govore da će vrlo, vrlo brzo da se radi teren i da ćemo onda koliko toliko dobiti dobre uslove. Sa druge strane, upravni odbor i kompletna uprava imaju velike planove, očekuje se i taj neki investitor. Tako da ono što sam ja dobio od informacija da su u planu izgradnja novog trening kampa, znači radi se o nekoliko terena na jednoj lokaciji u gradu, i ako se to ostvari, onda je lijepa budućnost ove fudbalske škole. Željezničar je klub koji već decenijama proizvodi svoje fudbalere, koji su i na evropskoj sceni i u reprezentaciji Bosne i Hercegovine ostavili dubok trag. Ipak, koliko je realno očekivati da svake godine navijači mogu očekivati igrača za prvi tim? To je vjerovatno izazov i za najveće evropske klubove, a ne samo za Željezničar. Pa znači šta, u procesu razvoja mladog igrača najosjetljivija je ta kategorija igrača, taj prelazni period iz omladinskog fudbala u seniorski, tako da tu se gube talenti većinom. Tako da sada su neki novi uticaj. Svi mladi fudbaleri maltene imaju svoje menadžere. Tako da
da je jako teško i zadržati nekoga igrača, ali u nama je u principu cilj da mi stvaramo igrače, pa sad da li će oni ostati da nešto znače za Željezničara jedan duži period ili će odmah pokušati sa nekom internacionalnom karijerom, to nam je manje bitno. Međutim, ponovo ponavljam, mi moramo imati uslove da bi pravili igrača. Naravno da je cilj minimalno po meni da dva igrača možda svake godine izađu u prvi tim i da nešto znači za klub. Proces kreiranja, formiranja i lansiranja igrača za prvi tim je mukotrpan i zahtjevan. Ipak, nakon njihove prodaje, klub ubire veliku količinu novca. Poznate su akademije u Europi, brojnih klubova, ali i u regionu, koje egzistiraju na takav način. Može li Željezničar i njegova omladinska škola napraviti takav sistem koji će u budućnosti generisati prihod od kojeg će klub i omladinska škola profitirati? Pa da vam kažem, naravno da možemo, mislim, to su sada ta svjetska zbivanja u fudbalu. Mi trenutno imamo jednog igrača koji je otišao na probni trening u Bešiktaš u Tursku. Tako da jedino što moramo da radimo to na jedan po meni način da klub stoji iza tog igrača i da se tačno odredi kada je to moment da on može da ide na te probne treninge, a ne da recimo da iznenada dobijamo neke mailove da igrač koji sutra, preko sutra treba da se pojavi u nekom evropskom klubu, da bi išao na neki probni trening. Znači, to treba malo transparentnije da se ozvaniči i ja vjerujem da ovi mladi ljudi iz naše uprave, da će oni to sada sve da imaju pod kontrolom i da rade na jedan najbolji način što je u interesu kluba. U Nizozemskoj ste trenirali mnoge igrače. Jedan od njih je i De Jong. Kako je bila saradnja i kako je bilo raditi sa tada mladim De Jongom? Pa da vam kažem, on je bio 17-godišnjak, znači još po meni bio je kadet kad je igrao za omladince u Vilimu 2, klubu kojeg sam trenirao. Ja sam ga postavio odmah za kapitena, što znači najmlađi igrač u ekipi bio je kapiten. Upravo zbog iz razloga u tim godinama da dobije tu neku odgovornost da prema igri, da probamo da popravimo neke njegove nedostatke. Radili smo specijalno sa njim, imao je specijalni program, tako da kada ovdje dobijemo isto tako uslove, kada dobijemo trenere specijaliste za koordinaciju, trenere za snagu, ja se nadam da će to vrlo brzo biti, moći ćemo da tačno isplaniramo kako i kada jedan mladi igrač trenira, sa kim trenira, kada trenira sa prvom ekipom. Zbog toga je jako bitna komunikacija između stručnog tima prve ekipe i mene. I to mi je onako prevashodni cilj da ostvarimo, pošto ja trenutni stručni tim jako dobro poznajem, neki su igrali sa mnom. Tako da mi ćemo sigurno imati dobru komunikaciju za sve naše talente. Trenutno imamo trojicu koja treniraju sa prvom ekipom konstantno, a igrale su zadnje dvije utakmice za prvi tim. Da napravimo tačan plan i program rada za njih, tako da i dobijemo što prije ono što se kaže za taj, ja ga zovem, top nivo. Top nivo znači za nekoga je igrati u Željezničaru, u prvoj postavi, za nekoga je u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, a mnogi od njih, ja, za nekoga je možda da sutra igra u Barceloni ili Real Madrid. Dok ste igrali aktivno za Željezničar, imali ste ogromnu podršku navijača. Evo, sada ste se vratili ovdje, situacija nije nimalo sjajna, ali opet klub ima veliku podršku iz tih navijača. Šta im možemo poručiti za kraj? Pa ne znam da vam kažem, ja željo je ono, željo se živi, željo je, ne znam, to je institucija, to je klub koji se jednostavno voli. Nekako, meni je uvijek bio san i želja da se vratim. Jako sam veliku podršku imao od moje porodice, dvije čerke i supruge, jer kada stalno u kući govoriš, volio bi da radim nešto u želji,
da budem trener, da budem scout, nije bitno. I onda kad se pruži ta prilika, ako se dvoumiš, onda nešto nije u redu. Međutim, ja se nisam sekunde dvoumio, vidio sam da je projekat dobar, da su ovi mladi ljudi ambiciozni, da će željo vrlo, vrlo brzo ponovo postati, ako već nije, najbolja akademija, najbolji rasadnik talenta, tako što je uvijek bio. Gospodine Ćuriću, želim vam mnogo uspjeha u vašem daljem radu i hvala vam na izdvojenom vremenu za 1921 TV. Hvala i vama najljepša.